لبيك إسلامي لبيك، لبيك قرآني لبيك، لبيك أوطاني لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك إسلام البطولة كلنا نبدي الحمى، كلنا نبدي الحمى، لبيك واجعل من جماجمنا لعزك سلما سلما سلما، لبيك إسلام البطولة كلنا نبدي الحمى، كلنا نبدي الحمى، لبيك واجعل من جماجمنا لعزك سلما سلما سلما، لبيك إن عطش اللواء سكب الشباب له الدماء، لبيك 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 لبيك. الله عز وجل ستيجي بريكو إبادتا. هذه الجموع غدا سيجمع شملها في دولتي، شملها في دولتي، ولسوف تنهض كي تحطم باطلا في جولتي، باطلا في جولتي. هذه الجموع غدا سيجمع شملها في دولتي، شملها في دولتي، ولسوف تنهض كي تحطم باطلا في جولتي، باطلا في جولتي، ولسوف تنهض في الأفاق الشامخة في زمرتي. لبيك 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 لبيك. الله جل شانه najviše voli kod nas strah od njega subhanahu wa taala. يا قدس إني قد وهبتك من شراييني دمي، من شراييني قسما ولن أرضى حلولا تستبيح كرامتي، تستبيح كرامتي. يا قدس إني قد وهبتك من شراييني دمي، من شراييني دمي قسما ولن أرضى حلولا تستبيح كرامتي، تستبيح كرامتي. فربوع حيفاء جليل أنت فصاحت غضبتي. لبيك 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 لبيك. Vi ste najbolji umet, najbolji narod i najbolji ljudi koji se ikada pojavio na dunjaluku. كي تعيش على الكرامة أمتي، أمتي أمتي. لون الدماء غدا سيصنع من كتابي عزتي، من كتابي عزتي. ولسوف نقضي كي تعيش على الكرامة أمتي، أمتي أمتي. ولسوف تهتف باسمه الأطفال عاشت رايتي. لبيك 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 لبيك. Zato što naređujete dobro i odvraćate od zla i u Allaha vjerujete. يهود الغدر تثأر من لئيم معتدي، من لئيم معتدي. سحبا جنود الله عادت تنطلق من مسجدي، تنطلق من مسجدي. تفني صليب الغدر تثأر من لئيم معتدي، من لئيم معتدي. تعلي هتاف الحق تنهض من شريعة أحمد. لبيك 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 لبيك. Allah Ta'ala ne traži da mi ljudi nasilu uvedemo u džami. Traži samo da jasno dostavimo koliko znamo, umijemo i možemo. Možemo. رفعتي رفعتي رفعتي. يا ربي إني قد دعوتك فاستجب لي دعوتي، فاستجب لي دعوتي. قد كنت أنتظر اللقاء يوما فعجل رفعتي، رفعتي رفعتي. هذا سبيل المؤمنين فآمنا لروعتي. لبيك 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 لبيك. دعوت najveći stepen naređivanja dobra i odvraćanja od zla. لبيك واجعل من جماجمنا لعزك سلما سلما سلما. لبيك إسلام البطولة كلنا نبذي الحمى، كلنا نبذي الحمى. لبيك واجعل من جماجمنا لعزك سلما سلما سلما. لبيك إن عطش اللواء سكب الشباب له الدماء. لبيك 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 لبيك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، بيهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال ربنا عز وجل في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد،
Zahvala pripada Allahu Đelešanu, gospodaru svih svjetova. Neka je salavat i selam na Allahova poslanika Muhammeda, njegovu časnu porodicu, prijatelje i sve one koji ga slijede do sudnjeg dana činjeći dobra djela, znači koji su na onom na čemu je on bio i trude se da bude na tome i koji ostavljaju ono što je on ostavlja, molimo Allaha da nas učini od takvih. Naš uzvišeni gospodar kaže u svojoj plemenitoj knjizi: O vjernici, bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite drugčije osim kao muslimani. A zatim, draga braćo i sestre, još jednom assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Svojevremeno dok sam bio na mjestu daji, odnosno dok sam kao daja provodio vrijeme u Tuzli, imali smo jednu parolu u gradu: soli malo nas ko voli. Međutim, hvala Allahu uzvišeno, večeras drago mi je vidjeti i biti među vama u stvari, i vidim da nas alhamdulillah sve više ljudi voli, da sve više ljudi alhamdulillah vraća se Allahu Đelešanu, i da je sve više ljudi alhamdulillah od Allahovih iskrenih robova postalo. Također, ovo što je najavljeno kao tema večerašnjeg predavanja može se zaista obraditi sa mnogih strana. Znači, kako steći Allahovo zadovoljstvo je sigurno jedna široka tema, široka oblast o kojoj se može dugo i dosta pričati. Međutim, ja ću večeras prije svega napomenuti da nevjernik, da kafir, da onaj koji ne vjeruje u la ilaha illallah Muhammed Rasulullah, koji je Tuzla alhamdulillah bez obzira na sve puna i krcata, i Sarajevo i Bosna čitava, svakako da on neće steći Allahovo zadovoljstvo, makar podijelio zlata koliko je brdo Uhud ili Trebević ili neko vama poznato. Allahovo zadovoljstvo će steći prije svega onaj ko čvrsto vjeruje u la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, a zatim Allahu pada na seđdu. Allahovo zadovoljstvo se stiče preko ibadeta. Ibadet u stvari znači činjenje dijela sa kojima je Allah Đelešanhu zadovoljan i koja mogu biti tajnog i javnog karaktera. Od tajnog karaktera Allah Đelešanhu najviše voli kod nas strah od njega subhanahu wa ta'ala. Tevekul, odnosno oslonac na njega subhanahu wa ta'ala. Zatim nadu u njegovu milost. To je ono što Allah Đelešanhu voli kod čovjeka, što ne može niko vidjeti osim on subhanahu wa ta'ala. A od dijela javnog karaktera svakako da Allah Đelešanhu najviše voli namaz i post i džihad na Allahovom putu itd. Pa neki ljudi pokušavaju steći Allahovo zadovoljstvo i mnogo klanjaju. Alhamdulillah, to je veliko dobro djelo. Neki pokušavaju steći Allahovo zadovoljstvo i mnogo poste. Alhamdulillah, i to je veliko dobro djelo. Neki pokušavaju steći Allahovo zadovoljstvo vodeći džihad na Allahovom putu. Alhamdulillah, to je veliko dobro djelo. I na tom putu, alhamdulillah, opet kažem, ostavljaju svoju porodicu i svoje metke. Međutim, ono o čemu ću ja večeras govoriti nije nijedno od ova tri pobrojana djela. Ovo o čemu ću ja večeras govoriti jeste jedan veliki ibadet koji je nažalost kod većine muslimana zaboravljen i zapostavljen i gurnut u drugi plan. Ovo o čemu ću ja večeras govoriti jeste ibadet koji se može nazvati džihadom ovog vremena kada nema ubijanja. Ovo je džihad biduni katl, odnosno borba na Allahovom putu bez ubijanja, a taj ibadet jeste naređivanje dobra i odvraćanje od zla. فتناثرت أسلاؤهم تشكو رحى العرض المريب يا مسلما يا مؤمنا ترك الجهاد ألا يعيب والنصر يحييه السلاح فنمضي للوطن السليب يا مسلما يا مؤمنا ترك الجهاد ألا يعيب والنصر يحييه السلاح وسوري علي إمران كاج الله سبحانه وتعالى كنتم خير أمت أخرجت للناس. Vi ste najbolji umet, najbolji narodi, najbolji ljudi koji se ikada pojavio na dunjaluku. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Zato što naređujete dobro,
i odvraćate od zla i u Allaha vjerujete. U ovom ajetu Allah subhanahu wa ta'ala prvo kod mumina spominje naređivanje dobra i odvraćanje od zla, a zatim vjeru u njega subhanahu wa ta'ala. Prvo emrum bil ma'rufi wa nehyun anil munkar, a zatim la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Međutim, ovaj ajet zbog kojeg su muslimani proglašeni kod Allaha Đelešanhu najboljim umetom i najboljim ljudima koji su ikada bili na kugli zemaljskoj, danas ga uglavnom kod muslimana nema i nije prisutan, i možemo vidjeti da muslimani danas svojim položajem, svojim znanjem, svojim mjestom koje zauzimaju na dunjaluku nisu od najboljih. Ili nažalost, oni su od onih najgorijih. Jedan od najvećih razloga, svakako ako ne i najveći, jeste što pri njima, u njihovim životima, nema ove institucije islama, što nema ovoga ibadeta. Svakako da je dava, to jest pozivanje Allahu Đelešanhu, najveći vid naređivanja dobra i odvraćanja od zla. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Yusuf: Kul hadihi sabili edu ila Allah ala basiratin ene u meni tabani. Reci Muhammede, moj put je ovo, a šta je to? Pozivam Allahu. Put Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem je da poziva Allahu sa znanjem, ene u meni tabani, ja i oni koji me slijede. Što znači da su sljedbenici Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji izgovaraju Muhammedu Rasulullah, u stvari oni koji pozivaju Allahu Đelešanhu. Kažu lema po pitanju ovoga ajeta, ako ovaj segment islama nije prisutan kod čovjeka, kod muslimana, u njegovom imanu postoji kvar. I taj kvar neće otkloniti sve dok se ne aktivira na putu pozivanja u islam, odnosno na putu naređivanja dobra i odvraćanja od zla. A rekao, dava, to je poziv Allahu, je najveći stepen naređivanja dobra i odvraćanja od zla. Također kaže uzvišeni: وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلَ مِمَّنْ دَعِلَ اللَّهُ وَعَمِنَ صَالِحًا وَقَالْ مِنَنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Ko je, kaže Allah Đelešanu, bolji, ima li boljeg u stvari od onoga ko poziva Allahu Đelešanu i čini dobra djela koja prate njegove riječi i govori ja sam zaista musliman. To je, alhamda, najbolji insan kod Allaha Đelešanu. Rekao jedan od velikih alima iz historije muslimana i selefa, Ibn Džauzi rahmetullah alejhi: Želite li, kaže, biti blizu svoga gospodara? Želite li biti blizu svoga gospodara? Ako želite, onda provodite vrijeme ukazujući Allahovim robovima na njihova gospodara. Zaista je, kaže, to bilo stanje svih Allahovih poslanika. Oni su dali prednost miješanju s ljudima i upućivanju tih ljudi nad osamljivanjem i odvajanjem od ljudi. Ovaj Allahov farz i ovaj ibadet zaslužuje također da mu se da puna pažnja i kroz sljedeći ajet koji je suština večerašnjeg predavanja. A to je ajet iz sure Anfal broj 25, gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže: وَاتَّقُوا فِتْنَةَ لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاسَ وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u prevodu značenja: bojte se grijeha, fitne, smutnje, iskušenja koje neće pogoditi samo one koji to zlo čine, koji, znači, proizvode tu smutnju, nego i vas također, kako se kasnije tumači, i znajte da Allah strahovito kažnjava. Rekao je Ibn Kefir po pitanju ovoga ajeta u svom tefsiru: ovdje Allah Đelešanu upozorava mumine na belaj i iskušenje koje će zadesiti i dobre i loše, a ne samo one koji taj belaj čini, odnosno koji tu smutnju proizvode. Kaže, to će biti zbog toga jer se nije odvraćalo od loših dijela. Kaže Ibn Abbas radijallahu anhuma: Allah naređuje vjernicima da ne dozvole činjenje loših dijela u svojoj sredini, u svojoj okolini, jer će ih u protivnom on sve obuhvatiti svojom kaznom. A Mujahid, poznati mu fesir, je tumačio ovaj ajat na sljedeći način, kao što sam rekao na početku još jednom: bojte se, kaže, smutnje čije posljedice neće pogoditi samo one koji tu smutnju proizvode i koji je čine, nego i vas, mumine, muslimane također. Ovaj ajat je upućen ashabima, ali ostaje kao opomena svima nama do sudnjeg dana, svim muslimanima, nama danas koji smo živi na dunjaluku, kako da se postavimo prema njemu. Ovu opomenu još više potvrđuju i uveličavaju riječi Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem,
koji bilježi imam Ahmed u svom musnedu, koji prenosi Huzejf ibn Jeman radijallahu anhu, da je rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam: ili ćete naređivati dobro i odvraćati od zla, ili će Allah dželešanu vas kazniti, pa ćete ga zatim prizivati i zvati u pomoć, a on vam se neće odazvati. Pa kaže Huzejfe radijallahu anhu u svojoj predaji, znači svojim riječima, u haberu koji dolazi od njega, dok je sjedio, znači, sa svojim drugovima, rekao im je: tako mi Allaha, mi smo u vrijeme Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem munafikom smatrali čovjeka koji bi izgovori jednu pogrešnu riječ. A sada, kaže, čujem i vidim vas kako izgovarate po četiri takve riječi dok sjedite na jednom svom mjestu. Ili ćete naređivati dobro i odvraćati od zla, ili će vas Allah dželešanu kazniti, pa ćete ga poslije prizivati, a neće vam se odazvati, ili će dati da vas predvode najgori od vas, pa kad vaši najbolji budu upućivali dove, neće im biti uslišani. Prenosi se od Ummu Seleme radijallahu anha da je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: kada se grijesi u mom ummetu, obratite pažnju na ovaj hadis, budu učinili javno, tako znači da se mogu vidjeti na svakom koraku, kad se grijesi budu učinili na očigled, Allah će ih sve obuhvatiti svojom kaznom. Subhanallah. Upita ga Ummu Seleme, Allahov poslaniče, hoće li tad među njima biti dobrih ljudi? Kaže: hoće, bit će dobrih ljudi. A šta će biti sa njima, Allahov poslaniče? Reče: i oni će biti obuhvaćeni Allahovom kaznom, a zatim će im tek poslije Allah pružiti oprost i zadovoljstvo. Šta u stvari znači ovaj hadis? Znači da se ovdje spominju dobri ljudi, ili koji se zovu salihini. To je dobar čovjek, ređulun salih, čovjek koji je dobar, koji posti, klanja, obavlja druge ibadete. Međutim, čovjek koji je zaboravio na naređivanje dobro i odvraćanje od zla, i koji vidi da se čini zlo oko njega, ali je ravnodušan prema tome. Međutim, ako bude ljudi koji su ređulun salih, koji su dobri, ali pored toga i naređuju dobro i odvraćaju zla i upućuju svoj narod i trude se da dostave, onda se oni nazivaju ne salihuni, nego muslihuni, oni koji popravljaju stanje. Ako bude samo jedan takav u narodu, u selu, u naselju, u gradu, Allah će sačuvati i neće kazniti to mjesto. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Hud: وَمَا يُهْلِكَ رَبُّكَ الْقُرَى بِظُلْمٍ وَأَهْلُهَا مُسْلِحُونَ. Tvoj gospodar nikada nije neko mjesto kaznio, nije ga, znači, stavio na iskušenje, nije ga uništio, ako je u njemu bio makar jedan čovjek, ili ako je u njemu bilo oni koji su popravljali stanje, znači koji su naređivali dobro od zla i svakako koji su klanjali, postali i obavljali one temeljne principe Allahove vjere. U sklopu ovoga navešu ono što Allah subhanahu wa ta'ala spominje na nekoliko mjesta u svojoj knjizi. U suri Bekare, u suri Al-A'raf, Allah dželešanu govori o mjestu zvanom Ejla, na obali mora Kuduz, koji su, znači, bili od naroda Musavog alejhi selam, koji, znači, bili od Benu Israila, koji su bili tadašnji muslimani. Allah subhanahu wa ta'ala im je subotom, kada nisu smjeli ništa raditi po svojoj vjeri, po svom šarijatu, slao obilnu ribu, a živjeli su od ribolova. Dok, recimo, petkom i nedjeljom i ostalim danima kada su radili, nije bilo ribe. Pa su oni, da bi prevarili Allaha dželešanu, ako njega želi prevariti, sigurno će biti donji, zabazili u petak na večer mrežu, a u subotu na večer, znači sa istokom subote, dolazili i kupili tu mrežu, a riba bi se, znači, u nju lovila. I na taj način su varali Allaha dželešanu, izigravali se sa njim na jedan, znači, izvjestan način. U tom narodu postojale su tri skupine ljudi. Postojali su oni koji su činili grijehe, oni koji nisu činili grijehe, ali ih nisu ni opominjali. I treća skupina, ljudi koji nisu činili grijehe i opominjali su svoj narod i govorili im: zašto to radite, bojte se Allaha dželešanu. Ova druga skupina koja nije činila grijehe, ali ih nije ni opominjala, govorila je ovima koji su ih opominjali: zašto, kaže, opominjete narod koji će Allah dželešanu kazniti? Limetezuna qauman illahu muhlikuhum ev mu'azibahum azaban šedida. Zašto opominjete narod koji će Allah uništiti ili će ga kazniti žestokom kaznom? Šta su im odgovorili? Kalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Zbog toga, kažu, ih opominjemo da bi se pred vašim gospodarom opravdali i ne bili se oni pobojali Allaha dželešanuhu. Znači, to je bio njihov odgovor. Međutim, kada su zaboravili ono čime su opominjani, Allah dželešanuhu kaže šta im se desilo.
فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. Kaže, kada su zaboravili opomenu, Allah Želešanu je spasio one koji su opominjali. A oni koji su činili zlo, bili su zahvaćeni Allahovom kaznom zato što su u grijehu živjeli. Kaže ulema da je stvari kaznom zahvaćena skupina koja je radila zlo i ona koja ih nije opominjala, koja je bila ravnodušna, a nije činila zlo. A da su spašeni bili samo oni koji su opominjali svoj narod. I to su oni koji kažu suri Bekara Allah subhanahu wa ta'ala da ih je pretvorio u majmune i svinje, da im je u stvari rekao kunu kiradeten hasi'in, postanite majmuni prezreni. I u takvom stanju su ostali tri dana, znači tri dana su ostali pretvoreni u majmune. Pa su im dolazili ovi koji su ih opominjali i govorili, zar vam nismo govorili da se kanite tog zla. Oni su, kaže, samo klimali glavama, nisu mogli govoriti, nisu mogli jesti i nisu mogli, kaže, spolno općiti. Poslije tri dana svi su pomrli. To je zaista pouka za one koji imaju pameti. Ovo govorim, braćo i sestre, između ostalog i zbog toga što Tuzla, grad u kojem se večeras ovo predavanje održava, tone iz dana u dan. Čini mi se da sam prije godinu i pol, kad sam bio zadnji put ovdje, bar metar bio visočiji. To govorim zbog toga što u Mostaru Allah subhanahu wa ta'ala je prije dvije godine dao za nekoliko sati poplavu, Neretva je nadošla 10 metara i poplava već dobar dio Mostara. To govorim što se u Sarajevu također čini zlo, a u Sarajevu ima nebudera od 20 spratova za koje Allah može reći kun fe kun i da ih više ne bude. To govorim zbog toga što je zaista opominjanje ovog naroda potrebno. A mi smo ti, ili čini mi se da smo mi ti koji bi trebali da opominjemo naš narod. Zbog toga, braćo i sestre, što Allah ne traži od nas ništa drugo osim da jasno samo dostavimo. وَمَا عَلَيْكَ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينَ, kaže Allah. Tvoje samo da jasno dostaviš koliko znaš. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, beligu anni wa lev ajet, prenesite od mene makar jedan ajet. Ako znaš samo jednu meselu iz Islama, znaš govoriti o dženetu ili o džehennemu na sudnjem danu, pa govori, prenesi bar to, dostavi, opomeni. To Allah Đelešanu traži od nas. Allah subhanahu wa ta'ala ne traži da mi ljude nasilu uvedemo u džamiju, ne traži da ih nasilu spustimo pred njega subhanahu wa ta'ala na srđdu, ne traži da ih nasilu učinimo njemu pokornim. Traži samo da jasno dostavimo koliko znamo, umijemo i možemo. Znači, u Islamu nema prisile. La ikraha fi din, kaže Allah subhanahu wa ta'ala. U Islamu nema prisile. Kad te bejne rušdu min al-gaj, jer se pravi put Islama jasno raspoznaje od zablude. Znači, samo pozovite i dostavite. Wallahu jehdi me ješa ila sirati mustaqim. A poslije toga ili bez toga, Allah će uputiti koga on hoće na pravi put. To je, znači, suština dave, poziva Allahu, naređivanja dobra i odvraćanja od zla. Istina je da se ovaj posao neće moći adekvatno obaviti ako se ne bude učio i izučavao Islam. Danas ima muslimana i bošnjaka mnogo koji o mnogim stvarima znaju dosta, o mnogim naukama znaju dosta, ali o Islamu ne znaju si malo i neće da uče, što još gore. Premda im Allah subhanahu wa ta'ala zbog učenja Islama i izučavanja obećava velike nagrade. Navešću bar tri primjera. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Taha 114. ajet: وَكُرْ رَبِ زِدْنِ إِلْمَا, i kaže, reci, gospodaru, povećaj mi moje znanje. Allah subhanahu wa ta'ala naređuje Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wasallam, svom poslaniku sallallahu alaihi wasallam, da traži od Allaha da mu poveća znanje. I naređuje muminima do sudnjeg dana da traži od Allaha da im poveća znanje, da ih Allah uputi na puteve sticanja znanja. Znači, kažu nema po pitanju ovog ajeta, dovoljna počast znanju jeste to što Allah subhanahu wa ta'ala naređuje svome poslaniku i muminima da traže od njega da im poveća znanje. U suri Al-Imran u 18. ajetu kaže uzvišeni: شَهِدَ اللَّهُ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّهُ وَالْمَلَائِكَةُ وَأُولُ الْإِلْمِ قَائِمًا بِالْقِسْطِ. U prevodu značenja, Allah svjedoči da ne ima Boga osim njega. I meleki to svjedoče, i oni koji imaju znanje na dunjaluku, i da on postupa pravedno. Allah subhanahu wa ta'ala kao svjedoke za dvije velike stvari, za dvije najveće stvari kod Allaha subhanahu wa ta'ala, a to je svjedočenje La ilaha illallah i svjedočenje da je Allah pravedan,
uzima kao svjedoke i navodi sebe subhanahu wa ta'ala i navodi meleke i od dunjaločkih stvorenja navodi učenjake, one koji imaju znanje, misli se znači prije svega na islamsko znanje, a zatim i na ostale grane nauke. Znači Allah subhanahu wa ta'ala uzima učenjake kao svjedoke sa dunjaluka, a Allah neće za ove najveće stvari uzeti osim najbolja svoja stvorenja i svoja najznačajnija, tako da kažemo, stvorenja na dunjaluku. Narošto recimo ovaj dio, qa'iman bil qist, i da on postupa pravedno. Šta to znači? Znači da Allah subhanahu wa ta'ala ima strpljenja sa kufrom kafira i sa širkom mušrika i sa nifakom munafika, ali kada se učini nepravda ili zulum, Allah subhanahu wa ta'ala, koji je od pravednih najpravedniji, odmah uzvraća na nepravdu, odmah uzvraća na zulum i da on postupa pravedno zaista. Također u suri Fatir u 28. ajetu kaže Allah subhanahu wa ta'ala: إنما يخشى الله من عباده العلماء. الله جل شانه se od njegovih robova boje učenjaci. Strah od Allaha جل شانه jeste uslov da te Allah zavoli. Strah od Allaha jeste da Allahu budeš najdraži. Strah od Allaha jeste da te Allah upiše u svoje evlije. Kaže Allah جل شانه: boje ga se, taj strah će osjetiti i razumjeti. A život u islamu i obožavanje Allaha nije samo strah, nemojte me znači pogrešno razumjeti, obožavanje Allaha i kod ehlu sunneta vel džemata između straha i nade, a strah se potencira. Znači strah će osjetiti samo onaj ko nauči i radi po tome. Zato Allah kaže: boje ga se istinski oni koji su učeni, oni osjećaju ko je njihov gospodar. Pa je ulema imala najveći strah u stvari od lošeg završetka. Istinski alimi se boje lošeg završetka. Zašto? Jer su istinski spoznali ko je Allah i šta je Islam. Imam Tirmizi koji je 22 sata od 24 u toku dana provodio budan i pisao je svoju poznatu hadijsku zbirku i oslijepio je na tom putu. Sanja Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam, koji ga pita: od čega strahuješ, Tirmizi? Kaže: Allahov poslaniće, strahujem od lošeg završetka. Kaže: ako od toga strahuješ, Tirmizi, povećaj učenje dove koja se nalazi, braćo i sestre, u Hisnul Muslimu knjizi dova u jutarnjim i večernjim zikru Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, čini mi se 48. stranica: Ja hayyu ja kayyum, o živi, o vječni, bi rahmetike estegithu, molim te tako ti tvoje milosti, aslih li sha'ni kullahu, popravi mi moje celokupno stanje, wala takilni ila nafsi tarfatayn, i ne prepuštaj me samom sebi koliko je jedan trenutak ili koliko je jedan treptaj oka. Znači povećaj tu dovu i to je dova kao preventiva za strah od lošeg završetka, za koji kažem treba da ga ima svaki iskreni mumin. Da bih ovu temu još jasnije obradio, premda ova tema zahtjeva njen drugi dio, pa možda Allah da da se uskoro ili možda i kasnije ponovo vidimo, a taj drugi dio jeste u stvari mudrost u davi i kako pozivati i kako pristupati ljudima, znači da bi se bolje razumjela ova tema, dotaču i ovu drugu, a to je razumijevanje i objašnjenje hadisa po ovom pitanju koji kod mnogih ljudi stvori nedoumice i probleme u glavama, a ako se znači sprovede sa takvim problemima u dijelu, onda stvara probleme u narodu i zatvara vrata dave. A to je hadis koji se prenosi od Ebu Sejda al-Hudrija radijallahu anhu, da je rekao Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam: Mara minkum munkeren fel yetagayyarhu bi yedih, fa in lam yastati'a fa bi lisanih, fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa zalika dha'ful iman. Kaže: ko od vas vidi neko loše djelo, neki munker, neko zlo, neka ga promijeni svojom rukom, neka ga izmijeni rukom, a ako ne može, onda svojim jezikom, a ako ne može ni to, onda neka ga osudi srcem, ali to je najslabiji iman. Mnogi iskreni mumini, mnogi mladići i djevojke čak poput vas, žele da njihov iman na osnovu hadisa bude najveći, odnosno žele da svojom rukom mijenjaju zlo, zaboravljajući danas da u ovim okolnostima mijenjanje zla rukom u stvari nije na nama. I to je jedno od najboljih objašnjenja ovog hadisa, da kada nema halife i kada nema sultana, kada nema znači islamske države, zabranjivanje zla rukom nije na nama, jer ćemo proizvesti sebi zaista probleme, kao što smo neke probleme svojevremeno i proizveli, zna ovdje jedan ili neka braća o čemu se radi. Znači, zabranjivanje zla rukom jeste na halifi, na sultanu i na islamskoj državi, odnosno na skupini ljudi koji će halifa, inšala, odrediti za taj posao.
Druga stvar, ako ne može to, onda jezikom promijeni zlo. E to je danas na nama i o tome govorimo. Da svojim angažmanom, svojim trudom, svojim radom dostavimo i probamo na taj način promijeniti što više zla. Da znači ljudima priđemo na lijep način, da se sjetimo Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kako je on mijenjao zlo. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala ibadu rahman, robovi milostivog, alladina iza khatabahumul jahiluna qalu salama, kada ih jahili, neznalice, uhljupi i tako dalje, oslove, uvrijede ili kada ih ezijete, oni im odgovore salamom. Znači na njihovu ljubost, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio sve blaži. Što bi oni postali grublji i žešći, on bi bio sve blaži. To je osvajalo sva srca. I nema vallahi insana bez obzira kako bio pogan, koji će ti prići žestoko, a da mu ti ne uzvratiš blago i da ne slomiješ njegovo srce. Kad ti on žestoko, ti kaže selam aleikum brate, o čemu se radi? Naravno, to ima svoje granice. I o tome se kasnije može razgovarati u drugom dijelu također predavanja. Ali ovo je jedna preporuka moja vama, kako znači postupiti na ezijet neznalica. I kaže, ako ne možeš ni jezikom, a čovjek je danas često prisiljen da ne može ni jezikom osuditi zlo, jer je zlo na svakom koraku, ne bi zaista imao snage da svakom zlu pristupa, onda ga kaže, moraš i obaveza da ga osudiš srcem. Moraš, jer ako ga ne osudiš srcem, gledaš zlo i svejedno ti je, onda znači u tvom srcu možda ne ima imana. Subhanallah, nas Allah sačuva toga. Kaže se, vazalika laful iman, ovo je najslabiji iman, ovaj dio se posebno treba obraditi. Kaže ulema da to ne znači da će na sudnjem danu zaista čovjek izaći sa najslabijim imanom pred Allaha. Jer on nije mogao, nije kriv za ovo što se danas dešava. Nije mogao promijeniti, svaki iskreni mumin da može, da ima mogućnost, on bi rukom sklanjao zlo. Ali ne može, jer su takve okolnosti. Pa kaže se da je to kao primjer žene koja ima znači mjesečno pranje, ne može klanjati, ne može postiti. A na sudnjem danu neće znači biti odgovorna za to jer ona nije kriva. Tako da kad se ovaj hadis razumije na ovaj način, puno je lakše i to je jedna velika olakšica u islamu. I zaista bi bila velika teškoća, zamislite braćo i sestre, kad bi Allah naredio svakome od nas da mora dovesti jednog čovjeka u džamiju, odnosno da ga mora vratiti Allahu dželešanu. Također, ulazim u posljednji dio predavanja, naređivanjem dobra i odvraćanjem od zla. Možda ćeš biti sebeb upute nekog čovjeka. Šta znači biti sebeb upute nekog čovjeka? Da Allah preko tebe uputi nekog čovjeka na pravi put, bolje ti je, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, od crvenih deva. Crvene deve su u to vrijeme bile najveće bogatstvo. Čovjek je smatran uglednim, bogatim, ako bi posjedovao crvene deve. To bi značilo danas da Allah tvojim sebebom uputi nekoga na pravi put. A neće ga, braćo i sestre, uputiti, čini mi se, ukoliko ne bude pri vama truda i pokušaja i dostavljanja Allahove vjere, pa ako ga Allah uputi, bolje ti od svih crvenih Mercedesa na dunjaluku. Da znači s njima izađeš pred Allaha Đelešanu, odnosno sa jednim čovjekom, bolje ti je to kod Allaha Đelešanu i dobit ćeš kod Allaha više i na dunjaluku i na ahiretu. Druga stvar, zaista je naređivanje dobro i odvraćanje od zla osobina mumina. Mumin se na osnovu toga razlikuje i razpoznaje od munafika. Allah to potvrđuje u suri Tauba. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhum awliya'u ba'd. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Wa yuqimuna as-salata wa yutiuna zakat. Yutiuna Allah wa rasulah." Kaže Allah uzvišeni: "Vjernici i vjernice prijatelji su jedni drugima. Naređuju dobro da će od zla. Klanjaju namaz, daju zekat i slijede Allaha i njegova poslanika." Wal munafikuna wal munafiqat. A munafici i žene munafici, oni su, kaže, jedni od drugih, ba'duhum min ba'd. Ya'muruna bil munkar, naređuju zlo. Wa yanhauna 'anil ma'ruf, odvraćaju od dobra. Wa yaqbiduna aydihim, istisnute su njihove ruke. Nasu Allaha fanasiyahum, zaboravili su Allaha, pa Allah nije zaboravio. I oni su zaista pravi nevjernici, kaže Allah subhanahu wa ta'ala. Ono što mi kao obični smrtnici koji nismo poslanici, a nismo ni siddici, Allah najbolje zna, možemo postići na dunjaluku. To je znači smrt šehida. Samo da vas napomenem da šehidi ne ginu samo u ratu. Mnogo je šehida koji su upravo naređujući dobro odvraćali i odvraćajući od zla postigli tu nagradu kod Allaha dželešanu. Hasan al-Banna, Sejid Kutb, Allah spominje u suri Jasin, spominje čovjeka za kojeg se kaže da se zvao Habibu Neđar, koji je došao, naređivo dobroće od zla i poginuo kao šehid. Ubio ga je njegov narod.
Šta? Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Vajaa min aqsal madinati rajulun yasa qala ya qaumi tabi'ul mursalin." I dođe, kaže, s kraja grada žurno jedan čovjek i reče: "O narode moj, slijedite poslanike." I tebi umela jes'elukum ajran wa hum muhtadun. Slijedite one koji vam ne traže nagrade, a na pravom su putu. Pa su ga ubili. Ubili su ga poslije toga jer je naređivo dobro od zla. Pa kaže: "Ja lejte qaumi ya'lamun." O, kaže, da Bog do moj narod zna šta mi je moj gospodar dao. Bima gafara li rabbi wa ja'alani min al-mukrimin. Zbog čega mi je oprostio, uveo me u džennet i učinio mi onih koji su počašćeni i koji su plemeniti. Urve ibn Mesud es-Sekafi radijallahu anhu je bio jedan od velikih neprijatelja Islama. Međutim, u njegovom srcu je bila iskrenost prema Allahu, bila je dobrota, bila je plemenitost. On je jedan od onih, Allah najbolje zna, za koji kaže Allah uzvišen: ima ljudi koji čine djela stanovnika vatre, pa dođu do vatre koliko je lakat, a zatim ih pretekne knjiga ono što im je zapisano, učine djelo stanovnika dženeta i uđu u njega. Znači, bio je iskren prema Allahu, Allah je to znao i uputio ga je. Kad je prihvatio Islam nakon oslobađanja Mekke, dolazi Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i kaže: "Allahu poslaniče, hoću da pozivam svoj narod u Islam." Reče mu Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: bojim se da ćete ubiti." No, kaže, bez obzira na to, on je otišao, pozivao je svoj narod, rekao im je: "O narode moj, lat je ništa i uzat je ništa." To su, znači, njihova lažna božanstva, a zatim su ga ubili. Rekao je za njega Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže: "Ovaj čovjek je kao onaj iz sure Jasin." Znači, za isti ili na isti način postao je šehid, zbog istog je ubijen. Pa molim Allaha uzvišenog da u Kabulu od nas, da nam oprosti, da nam se smiluje, da ove riječi učini teškim na vagi naših dobrih djela, meni koji sam i rekao i vama koji ste ih čuli, i da sa kobom da usmerimo prema ovome što sam rekao i da naša djela u stvari prate naše riječi. حطموا ظلم الليالي واسبقوا ركب المعالي وابذلوا كل الغوالي وارفعوا دين محمد وارفعوا دين محمد.